بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Hvala Allahu, gospodaru svih svjetova, neka je salavat i selam na posljednjeg Allahovog poslanika, Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, a zatim uvažena braćo i cijenjene sestre, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hvala Allahu Dželešanu što je omogućio, koji je omogućio dakle, da se ponovo sakupimo dakle, na ovom mjestu izučavajući Kur'an i sunnet Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Dakle, za one koji su novi, dakle, ponovit ću dakle, da smo mi na ciklusu predavanja koji ide pod nazivom jednog velikog islamskog učenjaka sa ovih prostora, to je Mustafa Busulađić. Dakle, imamo četiri predavanja, to su Akaid ili islamsko vjerovanje, zatim Hadis, dakle, život poslanika alejhi selam, zatim Tefsir ili tumačenje Kur'ana i četvrti predmet je Rekaid ili ovako kao vaz za dušu. Naš današnji program, ako Bog da, sastoji se u sljedećem. Dakle, imat ćemo četiri kraća predavanja uz Allahu pomoć. Prva dva predavanja bit će iz područja Akaida, dakle islamskog vjerovanja, a u gostima nam je magistar Evredin Husein Bašić. Dakle, nastavljamo sa druženjem iz Akaida gdje smo stali u prošlom dersu. A treći i četvrti ders, ako Bog da, bit će iz područja Rekaika, a tu nam je došao u goste naš uvaženi gost Evredin Pezić. Ako Bog da, to ćemo kasnije, dakle, imat ćemo dva nagradna pitanja, jedan za muškarce, jedan za sestre, ali to ćemo, ako Bog da, iz predavanja, ako Bog da, kad budete odslušali, dakle, drsa. Zato pažljivo slušajte, dakle, bit će nagrada. Prvo predavanje, ako Bog da, je, kao što sam već i najavio, dakle, iz područja Kajda, pa prepuštam riječ uvaženom bratu, magistru, Vedinu Sjenoviću. Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Govorili smo prošli put da je u životu svakog čovjeka važno troje. Prvo je da nauči znanje koje je obavezan kao čovjek, kao biće, kao musliman, a to je da nauči komu je gospodar, šta mu je vjera i komu je poslanik. Zatim da radi po tome, zatim i druge da poziva tome. U tom smislu mi smo počeli ovdje govoriti o spoznaji našeg stvoritelja, Allaha subhanahu wa ta'ala, i govorili smo, mislim do sad, o važnosti toga, zatim smo govorili o sredstvima i metodama, zatim smo počeli govoriti o nekim segmentima spoznaje Allaha Dželešanu i govorili smo o njegovom gospodarstvu kroz njegovo stvaranje, kroz njegovo posjedovanje svega i vlasništvo nad svim i kroz upravljanje svim. Tu smo stali koliko se sjeća. Ma tako? Znači, govorili smo kod Allahovog upravljanja svim stvorenjima. Odnosno svim njegovim, svakim njegovim stvorom ili to je jako važno, pogotovo sad, evo, imao sam prilike da vidim na nekim televizijama koje preko satelita prenose te programe, takozvani 15. noć Šabana i tako dalje. I postoji ti zijareti, šabanski zijareti i ostalo na neka ta mjesta kod nekih sekti i grupa u ovom umetu. I ne biste vjerovali kakve sve stvari ti ljudi govori i kakve rade i praktikuju u ibadetima, samo zato što vjeruju da neki dobri ljudi upravljaju dijelovima ovog svijeta. I vjeruju da nekakvi ljudi poznavaju ili imaju tu moć, kao Allah im dao moć, da oni znaju misli cijelog svijeta. Znači, to nam govori koliko je važna ova spoznaja i naše priznanje da znamo da jedino Allah subhanahu wa ta'ala upravlja svim u ovom kosmosu. Ne postoji ni jedna jedinka koja izlazi iz Allahovog upravljanja svim u svakom segmentu njegovog života, pa i najmanjeg djelića. I niko drugi i nikom drugom Allah Dželešanu nije dao ni najmanji dio da upravlja bilo čime u ovome svijetu. Ma koliki stepen dostigo. A najbolji dokaz za to je događaj koji se zbio, koji ne prenosi Abdullah ibn Omer i drugi ashabi. Naime,
pobijeno je mnogo ashaba prevarom od strane nekih plemena arapskih tada u to vrijeme. Na prevaru su uzeli učače Kur'ana i jednostavno su ih mučki ubili. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem je dugo dovio na sabahu u kunut dovi da Allah dželešanu prokune te ljude, pa je čak imenovo neke ljude posebno. U nekim predajima se precizira mjesec dana je dovio. A onda mu Allah dželešanu objavljuje ajet kome kaže lejse leke minel emri šej. Ti ne možeš utjecati ni na što u vezi s tim. Znači, ne može poslanik sa sallam kao najodabranije stvorenje da utječe na bilo šta od Allahove kosmičke odredbe, a kako onda može neko drugi koje je ispod poslanika sallallahu alejhi ve sellem na stepene i stepene. Prema tome ponavljamo još jedno. Jedino Allah subhanahu wa ta'ala upravlja svim na ovome svijetu, pa i samim čovjekom. Još jedna velika greška koja je danas raširena u vezi sa tim Allahovim upravljanjem svim i određenjem jesu astrolozi. Naime, astrolozi vjeruju da određeni položaj zvijezda ili nebeskih tijela, ako je u određenom položaju, djeluje na čovjeka tako i tako. I bit će mu tako i tako. I na osnovu toga pišu horoskope i ostalo. To također spada u taj vid širka. Znači, ta nebeska tijela, to su Allahova stvorenja koja se pokoravaju njegovoj kosmičkoj naredbi i odredbi. Nemaju nikakvog utjecaja na bilo šta drugo. I zbog toga je naš poslanik sallallahu alejhi ve selleme u hadisu koji je zabilježio Imam Muslim zaprijetio onima koji odlaze takvim gatarima ili astrolozima i pitaju ih onako čisto da ih pitaju, ne vjerujući ono što kažu. Rekao je da mu se ne prima namaz 40 dana. Ne prima mu se namaz 40 dana. Bojat se za ljude koji čisto onako iz hobija čitaju horoskope da ne padnu pod taj hadis. Ne vjerujući u njih. A za onoga ko vjeruje u te astrologije, gatare i ostalo, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je u niz hadisa rekao da je time porekao ono što je objavljeno Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem. Prema tome i to treba ispraviti i o tome treba voditi račun. Drugi segment spoznaje stvoritelja, koji je središnji dio, glavni dio, najvažniji dio, a to je činjenje ibadeta ili robovanje samo njemu uzvišenom subhanahu wa ta'ala. To je najvažniji dio oko koga su svi poslanici govorili. I oko koga se sve okreće, a to je da se čovjek pokori Allahovoj šerijatskoj naredbi da izvrši radnju koja mu je naređena. To je dio koji je izuzetno važan i ovdje također ima kod ljudi problema u vezi s tim. Najvažnija naredba koju je čovjek dužan da se pokori s tim u vezi je namaz. Znači, najvažnija naredba s tim u vezi da se čovjek pokori da klanja 5 dnevnih namaza. Znači, to je prvo što mora uraditi kad ustvrdi da je musliman. I znajte dobro jedno pravilo. Ulema ne raspravlja o tome da li je ko počini grijeh musliman ili nije. Kažu svi da je musliman. Nije problem. Ali ako ne izvrši naredbu, tu je već problem. Veći je grijeh ne izvršiti naredbu, nego počiniti neki grijeh, odnosno prekršiti zabranu. Jer je naredba cilj sama po sebi, cilj i svrha stvaranja,
a zabrane nisu. I zbog toga, ma kakav čovjek grijeh počinio, od bluda, od krađe, od ne znam šta, ne izlazi time iz vjere, nitko raspravlja o tome i dalje izašao iz vjere, nijeko je to veliki grijeh, nesmiran. Ali ako ne klanja namaz, recimo, tu je već problem, o tome se već priča. Ako ne radi od ibadeta ništa, znači ibadeti se moraju raditi i izvršavati. A glava tih ibadeta jeste namaz. Čini ibadeta. I zbog toga, jedan od poznatih učenjaka je pisao dijelo upravo o tome robovanje Allahu Dželešanu. A to je vidite nije. Cijelu tu knjigu posvetio je upravo ibadetu. Posvetio je ibadetu Allahu Dželešanu i vrstama ibadeta, na čemu se temelji ibadet i tako dalje. Cijeli Kur'an od početka do kraja, kada opisuje Allahove dobre robove, kada opisuje vjerovjesnike, kada opisuje poslanike i druge, opisuje ih sa svojstvom robovanja i činjenja ibadeta. Znači, jedan neizostavan segment Allahove spoznaje je da se ibadet čini kada se prizna da Allah postoji i da je on gospodar svega. Čak šta više, taj segment je produkt te spoznaje. A dokaz za to je ajet, na ime prvi ajet u Kur'anu, kada se čita Kur'an ovako kako je poredan, koji govori na tu temu, to jest naređuje ibadet ljudima i kaže ja ejuhan nas, ubudu rabbeku. O ljudi, obožavajte svoga gospodara. Znači, svi ljudi koji ste priznali Allaha kao stvoritelja, gospodara, vladara, onoga koji sve posjeduje, onoga koji svim upravlja, činite ibadet njemu. I zato Ibn Kesir, kada je tumačio ovaj ajet, a naime, ovaj tu se još dole ispod navodi da je on stvorit, spuštio vodu s neba, da je stvoritelj nebesa i zemlje i tako dalje. Kaže, onaj koji je stvorio sve to, on je taj koji zaslužuje da mu se ibadet čini. A mi na osnovu toga zaključujemo dvoje. Prvo, da nije dovoljno, da nije dovoljna spoznaja samo da čovjek kaže Allah je stvoritelj, gospodar i vladar i da to bude dosta. To je prva stepenica. Druga stepenica je da nakon tog priznanja prizna svoga gospodara i stvoritelja i time što će mu ibadet činiti. Je li to u redu da sam? Dobro. Šta je ibadet? Ko zna šta je ibadet? Dova. Dova. Ibadet se ona djela s kojima Allah Dželešanu zadovoljan. S kojima Allah Dželešanu zadovoljan. Mi se želimo približiti Allah, sve riječi i postupci kojima se želimo približiti Allah. Riječi i postupci s kojima se želimo približiti Allah Dželešanu. Dobro. Ima li još neko nešto da vidite? Dobro. Otprilike je sve manje više uz neke dorade može se prihvatiti, ali je ibadet u principu poniznost. Znači da čovjek bude ponizan i skrušen pred svojim stvoriteljem, a što se tiče manifestovanja te poniznosti i skrušenosti, ono se manifestuje kroz sve ono što Allah Dželešanu voli i s čim je zadovoljan. Od riječi i dijela, javnih i tajnih. To je ibadet. Znači, sve ono što Allah Dželešanu voli i s čim je zadovoljan od riječi i dijela, javnih i tajnih.
Temelje ibadeta ima četiri. Posle glavnog sa kojim se ulazi u islam, to je kelime šehade. Ali četiri su ibadeta temeljna, na kojima se temelji svo naše robove. To je namaz, zekat, post i hač. To su temeljni ibadeti robovanja našeg stvoritelja. Svi ostali ibadeti, kad su u pitanju međuljudski odnosi, to Allah Dželešanuhu voli i s tim je zadovoljan. Ali ovo su ibadeti koje je baš on propisao da bismo njemu iskazali svoje robovanje. Namaz, zekat, post i hač. U ova četiri ibadeta mi zaključujemo da je Allah svoje robove, da je nas iskušao sa dvije važne stvari, dvije osobine koje su bitne za čišćenje ljudske duše. Prva osobina je da u tim ibadetima imamo ibadete u kojima moramo nešto svoje dati. A to je recimo zekat. Jel' tako nije? Pa i hač, djelimično. Znači, ima ljudi koji bi sve mogli uraditi, na sve bi pristane, ali samo nemoj da daje on nešto svoje, recimo dio imetka. Pa je Allah Dželešanu iskušao svoje robove da moraju, kao vid robovanja njemu, izdvojiti taj jedan dio. To je prvo. Drugo, iskušao nas je s vidom robovanja kad moramo sebi nešto uskratiti. A to je post. Znači da sebi uskratimo određene stvari. Ima jedna sad popularan modern vid posta, a to je da neki ljudi u toku Ramazana neće da piju. Jel to može? Znači, nije to post u tom smislu, nije to propisano obilježavanje Ramazana, ali ako oni neće da piju u tom vremenu, nek ne piju. Nema veze. Ali i to danas ljudi praktikuju, iz čega se vidi, naime, da ibadet, zaista taj pojam, nije više saživljen sa životima ljudi. Dobro. Imamo u tim ibadetima kojim nas je Allah Dželešanu zadužio dio ibadeta koji je isključivo tjelesni. Koji je tjelesni ibadet? Molim? Namaz. Znači, za namaz ne trebamo davati pare. Niti dijelove naših imetaka, nego moramo ga tjelesno obaviti. Imamo u tim ibadetima kojim nas je Allah iskušao samo gdje dajemo novac i naš imetak. Koji je to ibadet? Zekat. A imamo i ibadeta koji su miješani. Pa su, šta? Hadž. Znači, za hadž moramo i platiti koliko? 3000 eura. I plus još i tjelesno se namučiti. Dobro. Imamo tih ibadeta kojim nas je Allah Dželešanu zadužio. Dio ibadeta koji radimo srce. Ko će mi navesti na srčani ibadet? Molim? Post. Post. Ha? Teoba, kajanje. Teoba. Razmišljanje o Allah. Aha, razmišljanje. Skrušenost. Iskrenost. Stid. Aha. Dobro. A ima li tu ljubav prema Allahu Dželešanu? Kao osnovni vid srčanog ibadeta na kojem se sve temelji. Da čovjek voli svoga stvoritelja više od svega drugog. Ima tu strah od Allaha Dželešanu. Kad čovjek počini kakav grijeh, da bude strahuje od svoga stvoritelja. Kaže ulema, to je Allahu jedan od najdražih ibadeta.
Nema čovjeka koji je bezgrešan. To nije spremno. Ali Allah voli od svoga roba kad pogriješi da ga bude strašno da je pogriješi. Da ga njegov stvoritelj neće kazniti. Pa ga taj strah potekne da se pokaje. Je li ima nada? Znači, kad čovjek radi neko dobro djelo, ili kad uradi grijeh pa se pokaje, nada se da će mu Allah oprostiti. Kad uradi neko dobro djelo, nada se da će ga Allah dželešanu prihvatiti. I zato naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem skoro u svakom ibadetu dodaje jedan dodatak, a to je imanen muhtisab. Men sama ramadane imanen muhtisabe. Ko prepusti Ramazan vjerujući i nadajući se nagradi. Nada je jedan od veoma važnih ibadeta. Se čovjek nada, oprosto. I svaki vjernik koji pobjedi svoje slabosti i pet puta na dan klanja, i posti mjesec Ramazana, i plus usto još obavlja svoje poslove, ima pravo da se nada na Allahovu milost i nagradu. Jer vjeruje u svoga stvoritelja. Obavlja mu pet vakata. Daje zekat koji ima. Posti. Ko će se drugi nadati Allahovom oprostu i nagradi ako neće takav? To su srčani ibadeti neki koji nas je uzvišeni Allah dželešanuhu zadužio. I to su najvredniji ibadeti. Allahu najdraži. Dobro. Rekli smo imamo tjelesne ibadete, imamo te materijalne ibadete, imamo te kombinirane ibadete. Dobro. Allah nas je u tom smislu zadužio također sa ibadetima koji su nam obavezni. To su farzove. I ko bude obavio te farzove, skinuo je sa sebe obavezu i može se nadati velikoj nagradi. Jer čovjek je došao u poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i kaže mu Allahu poslaniče, ako budem klanio pet vakata, ako budem postio Ramazan, davo zekat, hoću li ući u džennet? Kaže, hoćeš. A onda nakon toga uzvišeni Allah je otvorio vrata svoje milosti, pa je ostavio vrata širom otvorena za sve one koji želi da se takmiče u hajru i dobru i većim stepenima, i da zasluži što bliže mjesto svome stvaritelju. A to su vrata dobrovoljnih djela. Od dobrovoljnog namaza, pa do sadake, pa do dobrovoljnog posta, pa i hađa i umre iz godine u godinu, ako Allah čovjeku dao tog imetka. Tu imamo i zikr, pa imamo učenje Kur'ana koji je najbolji zikr. Tako Allah i nema trenutka u kojem čovjek ne bi mogao biti u nekom hajru i nekom ibadetu samo da nije šetanskih saplitanja nogu. I da se čovjek savlada. A vrata Allahovog dobra su otvorena 24 sata u svakom trenutku kad god čovjek osjeti potrebu. Međutim, poslanik sallallahu alejhi ve sellem nas je učio jednoj veoma važnoj stvari, a to je da kad radimo neki taj ibadet, da ga radimo konstantno u određeno vrijeme. A tu imamo, kaže ulema, nekoliko koristi veoma važne. Prvo, što ta konstantnost znači i čvrstinu. Ibadeti koje radimo svakodnevno, namaz, zikr, učenje Kur'ana, to nas učvršćuje na Allahovom putu i produbljuje naše ubjeđenje u našeg stvoritelja i spoznaje. Drugo, da ne dođe vakat kad budemo radili, recimo, mjesec dana ispunjen potpuno ibadetima, onda tri nema ništa. I možda baš Allah dadne da umremo u ta tri kad nema ništa i bude problem. Umremo sa ružnom srću.
kad nismo u ibadetu, kad nismo u pokornosti. Zbog toga ta konstantno znači da smo uvijek, ako Bog, da kad god umrimo, kad god je Allah propisao, preselimo u snu ili na javi, ili u saobraćajnoj nesreći, ili nije bitno kako, mi smo u tom konstantnom nekom ibadetu kad možemo pred svoga stvoritelja koliko toliko čisti ispred. Zato je ta konstantnost važna i bitna. I još nas je poslanik sallallahu alejhi ve sellem naučio da ta konstantnost se ogleda u tri vremena. Znači, govorimo sad o dobrovoljnim ibadetima. Preporučio nam je u hadisu koji je zabilježen u Muslimu da koristimo vrijeme posle saba, od zore do izlaska sunca. To vrijeme za zikr, za učenje Kur'ana, naravno usklanjanje saba. Drugo, predveče. Između ikindije i jakšana. To vrijeme. I treće vrijeme je zadnja trećina noći. Znači, ko bude koristio ta tri vremena, ne može čovjek biti stalno, ima obaveze dunjalučke, ima svakako i nekakve, ali ta tri vremena su kao izvori, nakon tog nekog putovanja dođe, odmori se, ohladi se, napoji se, nahrani se i onda ide dalje. Ali u ovom slučaju napoji dušu, nahrani dušu i kreće dalje. Dobro. Koliko je? Još 10 minuta. Znači da mi ovo sada što smo pričali rezimiramo. Prvi segment spoznaje našeg stvoritelja je koji? Gospodara. Allahovo gospodarstvo. Je li tako mi? Šta znači to gospodarstvo? Ko će kazati? Da stvara sve, šta još? Da upravlja svim. Održava sve. Održava sve. Zna za sve. To sve spada u Allahovo gospodarstvo. Posjeduje se i vlada svim. Drugi segment Allahove spoznaje, rekli smo je šta? Ibadet i robovanje Allahu dželešanu. Koji je najvažniji, o tome smo danas govorili. Znači, robovanje Allahu dželešanu u činjenju ibadeta. A rekli smo da je ibadet šta? Poniznost, skrušenost, a da je njegova definicija tu šta? Sve ono što Allah voli, s čim je zadovoljen, od riječi, djela, javnih i tajnih. Je li to u redu? Temelji tih ibadeta su koji? Namaz, zekat, post i hač. A onda vrata hajra, rekli smo da su otvorena u svakom trenutku, u svakom momentu i za svaki hajr koji čovjek uradi. Je li tako, Hađa Aziz? Dobro. Iskoristit ćemo ovo što je ostalo još od vremena, pa ćemo u treći segment Allahove spoznaje, a to su Allahova imena i njegove savršene osobine. Što se tiče Allahovih imena, subhanahu wa ta'ala, to su najljepša imena jer sadrži najsavršenija značenja. Allahova imena jer sadrži najsavršenija značenja. Svako Allahovo ime sadrži ime i osobinu. Ta osobina može biti nekad neprelazna, a nekada prelazna. Što znači da nekada isključivo Allahova osobina, Allahovog uzvišenog bića, ili nekada se odnosi i na same robove kao što je Allahova milost. Pa se tragovi te Allahove osobine vide i među njegovim stvarenjima. Jer u redu to. Što se tiče Allahovih savršenih osobina, mi kažemo, svaka Allahova osobina je savršena,
a osobine mogu biti savršenstvo i svaka osobina savršenstva pripada stvoritelju Allahu Dželešanu u najsavršenijem obliku. Drugo, imamo osobine manjkavosti i mi kažemo svaka osobina koja je manjkavost Allahu ne pripada i on je čisto nije u svakom segmentu i svakom savršenom obliku. Nijedna manjkavost ne može se pripisati Allahu Dželešanu i našem stvoritelju. I treće vrste osobina koje postoji, koje su u nekim slučajevima savršenstvo, a u nekim slučajevima manjkavost, Kur'an je tada došao sa potvrdom tih osobina u slučajevima kad su savršenstvo, a negirao ih i u slučajevima kad su manjkavost. To su osobine našeg uzvišenog stvoritelja. Spoznaje Allahovih imena i osobina je veoma važan segment dio, odnosno dio Kur'ana, kome je posvećeno jako puno. Praktično nema ajeta da ne završava sa nekim Allahovim imenom ili nekom osobinom. Zbog toga je to vrlo važno i naši učenjaci su posvetili veliku pažnju. Allahova imena nisu ograničena posebnim brojem, koliko ih tačno ima, samo on zna, ali ono što je došlo kao obećanje od poslanika sallallahu alejhi ve sellem da od tih imena ko nauči stotinu imena i zna njihova značenje i vlada se po njima, ući će u džennet. Ali to što je rečeno stotinu ko zna ne znači da i nema više. Naprotiv, neki učenjaci su pobrojali ta imena iz Kur'ana i hadisa, našli su da ih ima više od stotinu. Ali dovoljno je stotinu da čovjek zna pa da uđi u džennet ako bude ih naučio, po njima se vladao i tako se ponašao. Mi ćemo kao primjer Allahovih imena uzeti tri imena za koje ulema kaže da su jedno od temeljnih imena. Prvo je Allahovo ime Allah. Šta ono znači? Allah je Allahovo vlastito ime koje znači biće koje obožavaju sva stvorenja. Znači jedini koji ima pravo na obožavanje od strane svih stvorenja. Sve što postoji u kosmosu, od arša do ferša, kako kaže, do najzadnjih stvorenja, od najuzvišenijih stvorenja, to je arš, Allahovo prijestolje, svi robuju i pokoravaju se jednom stvoritelju. Allahu subhanahu wa ta'ala. I slave ga i veličaju ga na način onako kako je on to omogućio im i kako im je naredio. U svom tom kosmosu jedino čovjek ima pravo izbora. I džin. Hoće li ili neće i na osnovu toga ponijeli su taj emanet izbora, a samim tim i rezultat tog izbora, to je nagrada, odnosno kazna. Tog emaneta su se pobojali svi, i nebesa, i zemlja, i planine, ali ga je ponio čovjek i zato i ima to što ima danas. To je značenje Allahovog imena. Onaj koga svi obožavaju i koji ima pravo kod svih da ga obožavaju. Imamo drugo Allahovo ime, to je Ar-Rab. Ar-Rab znači stvoritelj, vladar i upravitelj. I ta Allahova osobina, odnosno to Allahovo ime, ima posebno značenje i opće značenje. Opće značenje da je Allah stvoritelj i vladar svih ljudi, bili oni vjernici ili vjernici. U to ulaze i sva ostala stvorenja. Svima im je gospodar Allah. U tom smislu. Ali ima jedno posebno značenje, a to je značenje kod vjernika koji su Allaha priznali za svoga gospodara. To je posebno gospodarstvo koji dotiče samo vjernike i ne dotiče nikog drugog. I kaže ulema, između ostalog i jedan poznati mufesir Sadi, kaže možda je to tajna što dove svih poslanika u Kur'anu počinju sa Allahovim imenom gospodaru naš.
Uzmite svaku dobu poslanika u nevoljama ili bilo kako drugo, počinje kako. Čak i našeg poslanika, Allah Đelešanu uči da kaže وَقُرْ رَبِّ زِدْنِي إِلْمَ Reci, gospodar moj, povećaj mi znanje. Znači, Allahovo ime Arab. To je to posebno gospodarstvo. Kada su vjernici spoznali da im je Allah stvoritelj i upravitelj i vladar. I onda oni kažu, ja, Rabbi, ti si naš stvoritelj i upravitelj i gospodar i ti nam daješ sve. I taj dio je posebnost za vjernike koji podrazumijeva pomoć, zaštitu i podršku. Podrazumijeva pomoć, zaštitu i podršku. I treće Allahovo ime koje ćemo još ovdje spomenuti kao primjer jeste Allahovo ime Ar-Rahman. Ar-Rahman, što znači milostivi. Koji je milosti prema svima, a bit će milosti prema vjernicima posebno. Ima opća Allahova milost koja se ogleda i na ovome svijetu, a ima posebna Allahova milost koja će biti sačuvana samo za vjernike na sudnjem danu. Kaže ulema, ova tri Allahova imena imaju posebnu važnost zato što se spominju na početku Kur'ana, zato što se spominju u najodabranijoj suri, a to je sura Fatiha. Alhamdulillahi rabbil alamin, ar-Rahman ar-Rahim. Prvi ajeti otvoreni su sa tim Allahovim imenom. I to što je Allahovo ime milostivi nakon imena gospodar, ukazuje da je Allahovo gospodarstvo prema nama gospodarstvo milosti, gospodarstvo samilosti, gospodarstvo oprosta, naročito prema vjernicima. I zbog toga vjernik nikad ne može izgubiti nadu. A što bi gubio nadu? Kad ima gospodara i stvoritelja koji može sve bolati. Pa ti vidiš ljude okolo, bro, oni su izmišljali bajke, oni su izmišljali priče da bi stvorili nekakve vile. Osjeti se ta neka potreba da njima treba neko svemoćan da im ispuni želje i potrebe. Allah jedini može bolan te potrebe. Nema potrebe na ovom svijetu, nema prepreke na ovom svijetu da ne može doći. Spominje se da je Ibrahim, alejhiselam, imao raspravu sa Nemrudom. Znate ko je Nemrud? Nemrud, to je bio jedan od vladara, spominje se da je vladao svijetom od dvojice nevjernika koji su vladali svijetom. I Ibrahim je sa njim imao raspravu kada se spominje u suri Bekare. I on je tvrdio neuzbila da je Bog, taj Nemrud. I kaže njemu Ibrahim, Allah daje život i smrt. A on dovede dva zatvorenika, i naredi da jednog ubiju, a drugom poštedi život. Kaže, vidiš da ja dajem život i smrt. A Ibrahim s njim nije htio raspravljati, a inače i taj dokaz, jer taj čovjek je bio živ, nije mu on dao život. Taj zatvorenik kojeg je on ubio, bio živ prije njega. Nije ga ni znao do tada. Ali Ibrahim je htio da ne ide duboko raspravo, nego donio mu je dokaz da on nema šta kazati. Kaže, Allah je dao da sunce izlazi sa istoka, ako ti možeš učiniti da izlazi sa zapada. Zabuhite ledi kefir. I osta bez teksta, ona nevjernik koji nije vjerovao. Kažu da je te godine bila suša. I Ibrahim, a.s., kao i svi ostali, došli su po tu opskrbu neku. I Nemrud se naljuti i pošalje ga zabrani, ne dadim ništa. Ostane Ibrahim bez išta zato što je tako rekao. Sad se mora vrat kuć, prazne kese. I kažu natrpan zemlje, pijeska, i dođe kući i legne. Šta će, nema kod, ja rabbi. Kad se je probudio, probudi ga miris hrane. Peče se hrana. Šta je bilo? Pita žena, otkud ti hrana? Pa kaže, pa to si donio. Allah mu je dao u kesi tu, da taj pijesak koji je bio, pretvorio ga u hranu. Kao keramet i blagodat prema svom robu i miljeniku Ibrahim a.s. Ibrahim a.s. je znao da je to njegovog stvoritelja i zahvalio je išao. Nema toga što on ne može.
I to je kad čovjek prizna Allaha dželešanu za svoga gospodara. Molimo Allaha dželešanu da produbi našu spoznaju, da saznajemo o našem stvoritelju više i da na blagodatima koje nam stalno daje budemo još više zahvalni i još više pokornosti koristiti. Wallahu a'lam.